Gost sesije Krug 99 bio je Blagoje Grahovac, general u penziji i kolumnista Podgoričkih vijesti. Intelektualci su razgovarali o geopolitičkim pitanjima, prije svega odnosima u regiji. Grahovac tvrdi da rata biti neće. Smatra da građani bivših jugoslovenskih zemalja vide da rat nije donio ništa dobro. Ja ubjeđujem naše regionalne lidere ili one koji podgrijavaju ratnu retoriku, džaba vam je. Za Adila Kulenovića, predsjednika Kruga 99, opasnost od novih sukoba predstavlja zahtjev za preispitivanje rada suda i tužilaštva, te insistiranje na odlasku stranih sudija iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Posljednji istupi Dragana Čovića i Milorada Dodika u vezi sa sudstvom i tužilaštvom, u vezi sa Ustavnim sudom, u vezi sa uopšte opstajanjem demokratskog pravnog sistema u Bosni i Hercegovini, nagoveštavaju da u predstojići bar godinu dana je očekivati eskalaciju radikalnih zahtjeva. Ne moraju oni progovoriti rat, riječ rat, ali ako lideri političkih partija, stranaka neprekidno optužuju nekog drugog, a ne vide da u sopstvenom narodu je došao stepen ugroženosti do samog rizika, to su ništa drugo nije nego ratno huškanje. Blagoje Grahovac napisao je tri knjige. Glasov iz gluve sobe predstavlja nezaobilazno svjedočanstvo iz ratnih štabova 90-ih i njegova je najpoznatija knjiga.